postignuta gola. Evo I jedina Džeke, najbolji strelac reprezentacije Bosne I Hercegovine svih vremena I naš kapiten, naravno. Vrlo brzo uslijedit će I doniranje himni na stadionu Helsinkiju. Nove godine.
Thank you.
neko je predložio da... Thank you.
Yeah.
Nije, što snima na pola stati. Guys, please take a picture with the diver. So go under.